120 sekundi, televizije Banat. Grad Vršac i turistička organizacija Vršac pozivaju vas da posjetite sajan sveća i saja meda, koji se održava od 20. do 22. aprila na trgu Svetog Teodora Vršačkog u vremenu od 10. do 18. časova. Na trodnevnom sajmu je više od 50 proizvođača sveća, ukrasnog i začinskog bilja i sadnica, baštenske opreme i dekoracije, a bit će i ukrasnih korpice i drugih predmete iz domaće radinosti. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Vršac organizuje sajam zapošljavanja 26. aprila od 11 do 13 časova u hotelu Srbija u kongresnoj sali na Svetosavskom trgu broj 12. Učešće na sajmu za sada je potvrdilo 15 poslodavaca sa sedištem ili registrovanim poslovnim jedinicama u vršci okolini, koji su prijavili potrebe za zapošljavanje preko 300 novih radnika različitih obrazovnih profila i stepe na stručne spreme. U petak 21. aprila na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sterija od 17.30 minuta bit će održana 60. gradska smotra Dečijeg stvaralaštva 2023. Sutra od 18.00 u sali Bioskopa kulturnog centra u okviru ciklusa Emocije i zdravlje bit će održano predavanje Rezilijentnost, otpornost na psihički stres. Danas počinje isplata dečijeg i roditeljskog dodatka boračko-invalidske zaštite negi drugog lica, novčane socijalne pomoći i smeštaja drugog lica. Vreme u vršci okolini tokom današnjeg dana toplo i nestabilno, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. 120 sekundi, televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje s podršku Grada Vršca, Opštine Plandište, Opštine Bela Crkva i Opštine Alibunar.